U Demokratskoj stranci smatraju da zakon o maksimalnom broju zaposlenih u javnom sektoru nije dobar kao ni način na koji je usvojen. Narodna poslanica Jovana Jovanović ocenila je da je namerno izbjegnuta ozbiljnija rasprava time što je zakon usvojen na brzinu usred leta. Ona je istakla i da zabrinjava to što su iz tog akta izuzeta javna preduzeća čiji osnivač država, gde procenjuje se ima najviše viška zaposlenih. S druge strane, ističe, u Kragujevcu se odluke donose i pre nego što je zakon usvojen. Očigledno je da se gradonačelnik priprema za predstojeće izbore, pa se stalno osvrće u prošlost, ne videći ispred sebe banderu koju konstantno udara, a vođeni njegovim primjerom radi pojedini direktor javnih i javnokomunalnih preduzeća. Najnovi primjer je javnokomunalno preduzeće Čistoća, odluka nadzornog odbora 24. jula 2015. godine, kojom se daju ovlašćenja direktora ovog preduzeća da napiše program i da odredi koji je u stvari i koliki je višak zaposlenih u ovom preduzeću. Demokrate podsjećaju i na skupštinsku odluku da se Čistoći odobri nabavka novih kamiona smećara i kontejnera, pa pozivaju direktora da počne da se bavi tim pitanjima, a ne spiskovima za otpuštanje bez jasnih kriterijuma.